Već godinama obogaćujemo ponudu specijalizovanih programa. Za ljubitelje domaće kinematografije, RTS Drama predstavlja kultne serije i filmove koji su obeležili decenije iza nas. Ukoliko želite da zavirite u bogatu istoriju produkciju naše televizije, RTS Trezor čuva neprocenjive arhivske snimke još od 1958. godine. Za najbolje autorske, putopisne i dokumentarne emisije tu je RTS Život. Muzički sladokusci mogu da biraju između 3 pravca. RTS Kolo namenjen je ljubiteljima tradicije, narodnog melosa i folklornog stvaralaštva. RTS muzika nudi najbolje od pop, rock i world scene, dok RTS Klasika predstavlja najznačajnija dela i izvođenja umetničke muzike. Najmlađi imaju svoj kutak na kanalu RTS Poletarac, uživajući u jedinstvenom dečijem i školskom programu, a radoznalci svih uzrasta koje interesuju najnovija naučna otkrića i tehnološke inovacije mogu pratiti RTS Nauku. Na RTS Planeti, kao povremeni stream na kanalu RTS Uživo, ljubitelji sporta prate olimpijske igre, svetska, evropska i domaća prvenstva, turnire, mitinge. U ekipnim i pojedinačnim sportovima, a prenosimo i svečane ceremonije i priredbe, konferencije, kao i koncerte i festivale. Tematski kanali su osvojili mlađu populaciju i na društvenim mrežama, kreirajući od arhivskih bisera dinamične Instagram objave.